Na izbornoj sednici Skupštine Košarkaškog saveza Srbije, koja je održana juče, dosadašnji predsednik Predrag Danilović je ponovo izabran za predsednika Košarkaškog saveza Srbije. Time je počeo njegov četvorogodišnji mandat. Na sednici je za novog člana sa četvorogodišnjim mandatom izabran predsednik Košarkaškog kluba Pirot Dušan Dimitrijević, prvi član našeg kluba u ovom najvišem zakonodavnom telu Košarkaškog saveza Srbije. Na jesenjoj izbornoj skupštini regionalnog Košarkaškog saveza Istočne Srbije, član predsedništva postao je predsednik Skupštine Košarkaškog kluba Pirot Saša Vasić, dok su izabrani i članovi, pored Dušana Dimitrijevića, Slaviša Svilarov, Milana Postolović i Slobodan Đelević. Nekadašnji igrač našeg kluba, Mihajlo Vidanović, dobio je novi mandat u članstvu Skupštine Košarkaškog saveza Srbije kao predstavnik Košarkaškog saveza Vojvodine. Novi mandat u nadzornom odboru Košarkaškog saveza Srbije dobio je Zoran Gerov, predstavnik Košarkaškog kluba Dimitrovgrad. Na izbornoj sednici Skupštine Košarkaškog saveza Srbije izabran je novi predsednik. Tu funkciju će obavljati Blaž Stojanović. Predsednik novog nadzornog odbora je Zoran Krstić, a predsednik disciplinskog suda Košarkaškog saveza Srbije je Vasko Jančić. Također na Skupštini su izabrani i potpredsjednici Košarkaškog saveza Srbije, novi članovi upravnog odbora, kao i članovi novog saziva Skupštine.